Rezultati istraživanja o korišćenju informaciono-komunikacijonih tehnologija u preduzećima koja imaju do 1000 zaposlenih, koje Cisco Srbija sproveo protekle godine, pokazala su da je u upotrebi 40% telefonskih centrala starijih od 7 godina i da isti procenat preduzeća planira prelazak na IP telefoniju. Takođe, skoro trećina kompanija planira proširenje ili preseljenje kancelarija, a čak 50% i daljinski pristup poslovnim podacima. Na osnovu ovih rezultata kreiran je program zamene ne samo stare Cisco opreme, već i opreme drugih proizvođača za novu Cisco opremu. Na konferenciji za štampu koja je održana 11. februara predstavnici Cisco Srbije istakli su da na taj način ova kompanija želi da izađe u susret potrebama klijenata da unaprede svoje poslovanje i da uvek imaju najprimerenije tehnološko rešenje. U toku trajanja akcije od 1. juna obezbeđen je i dodatni popust za sve vrste Cisco servisa, kao i posebni uslovi finansiranja.